Uvaženi gledaoci, pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ivana Popović. Gledamo Vesti dan. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović uputio povodom 21. maja Dana nezavisnosti najsrdačnije čestitke svim građanima Crne Gore. Mirnim demokratskim putem obnovila je svoje državno i nacionalno ime i svrstala se u red modernih evropskih država. Nakon obnove nezavisnosti, naša država usvojila deklaraciju u kojoj smo se opredijelili da ćemo svoje strateške, nacionalne i spoljnopolitičke interese usmjeravati ka članstvu u Evropskoj uniji i NATO-u. Na međunarodnom planu postali smo pouzdan partner svim razvijenim demokratijama, postali smo NATO članica. Rast minimalne zarade biće koristan za oko 40.000 zaposlenih jer će popraviti njihov socijalni status, poručuju sindikalci. Sa ovim povećanjem koji bi se išlo da se izašlo direktno na 250 eura, analiza ova koja sam ranije rekao Ministarstva financija, to bi prouzrokovalo povećanje preko nekoliko desetina miliona za budžet. Provjerili smo koliko Crnogorci putuju za državne praznike i koje su im omiljene destinacije. To su Atina, Milano, Rim. Sjutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, moguća i kiša. Crna Gora sjutra 21. maja slavi 13 godina od obnove nezavisnosti, kada je 55,5% građana naše zemlje dalo glas za nezavisnu Crnu Goru sa punim međunarodnim i pravnim subjektivitetom. Tim povodom predsjednik Crne Gore Milo Đukanović čestitao je praznik svim građanima. Nakon 13 godina od obnove nezavisnosti i ponovnog sticanja međunarodnog priznanja Crne Gore, potvrđeno je kakav je istorijski podvig napravljen, kazao je predsjednik Milo Đukanović u čestitki povodom 21. maja Dana nezavisnosti. Ratnička zemlja slavne hiljadugodišnje tradicije mirnim demokratskim putem obnovila je svoje državno i nacionalno ime i svrstala se u red modernih evropskih država. Postala važan faktor regionalne stabilnosti, uvažena članica NATO alijanse, na pragu punopravnog članstva u Evropskoj uniji, država koja je regionalni lider u razvoju ekonomije, sve privlačnija investiciona i turistička destinacija, s realnim izgledima za dinamiziranje rasta i poboljšanja kvaliteta života građana. Naša zemlja kao multietnička zajednica je za primjer u širem okruženju, posvećena demokratskom i institucionalnom snaženju, vladavini prava i unapređenju ljudskih prava i sloboda po evropskim standardima. Sve ovo je siguran temelj i preduslov za dalji razvoj Crne Gore u skladu sa savremenim evropskim i svjetskim trendovima. Za novo doba trebaju nam nova znanja. Živimo u sistemu četvrte industrijske revolucije. Zato moramo imati obrazovni sistem koji će biti ključ za osvajanje i implementaciju novih tehnologija, za osposobljavanje društva za razvoj u eri digitalizacije. Inovacije stvaraju i ambijent za prevazilaženje starih podjela i retrogradnog nasljeđa u najboljem interesu današnjih i generacija koje dolaze. U tim procesima nužno je osavremenjavanje socijalne funkcije države, nužna je solidarnost koja je oduvijek krasila crnogorsko društvo. Đukanović vjeruje da se respektabilna većina ljudi u Crnoj Gori na osnovu konkretnih rezultata koje smo stvarili uvjerila da smo preuzimajući odgovornost za vlastitu budućnost prije 13 godina napravili najbolji izbor. U to ime svim našim građanima još jednom čestitam 21. maj s najboljim željama za ličnu i porodičnu sreću i za dalji procvat naše države. Neke je vječna Crna Gora. Dan nezavisnosti čestitao je i predsjednik Skupštine Ivan Brajović. On je izrazio zadovoljstvo ambijentom u kome Crna Gora slavi 13 godina obnove nezavisnosti. Kao demokratska država njegujemo pluralizam političkih i svih drugih ideja koje čine moderno građansko društvo. Treba još posvećenije da radimo na postizanju društvenog konsenzusa u vezi sa strateškim razvojnim pravcima države. Čestitam Dan nezavisnosti Crne Gore. Od obnove nezavisnosti do danas urađeno je dosta, kažu sagovornici Nove M. Kao poseban uspjeh izdvajaju to što smo postali članica NATO saveza. Fokus u narednom periodu trebalo bi, kako ističu, da bude na ispunjavanju obaveza na putu ka Evropskoj uniji. Detalje ima Aleksandra Đurović.
Nakon obnove nezavisnosti, naša država usvojila je deklaraciju kojom smo se opredijelili da ćemo svoje strateške, nacionalne i spoljno-političke interese usmjeravati ka članstvu u Evropskoj uniji i NATO-u. 2017. postali smo članica NATO-a, što sagovornici naše televizije smatraju najvećim uspjehom u proteklih 13 godina. Nije su međutim zanemarljivi ni ostali uspjesi. Na međunarodnom planu postali smo pouzdan partner svim razvijenim demokratijama, postali smo NATO članica i učvrstili smo svoju vodeću poziciju u europskim integracijama. Dakle, vrlo brzo ćemo moći sa ponosom da kažemo da smo i članica Europske unije. Na domaćem planu smo ojačali svoju infrastrukturu, također ojačali svoju ekonomiju i privukli brojne strane investicije. Nezavisna, samostalna Crna Gora, članica NATO-a, na dobrom putu ka članstvu u Evropsku uniju, nije to malo. Gradi se autoput, radi se jako puno po Crnoj Gori. I u Hrvatskoj građanskoj inicijativi socijaldemokratama i u Liberalnoj partiji saglasni su sa kolegama iz Demokratske partije socijalista i Bošnjačke stranke. Naša zemlja, kažu, može da bude ponosna na postignute rezultate na međunarodnom planu. Mi smo postali i članica NATO alijanse. Mi smo danas zemlja koja je najviše odmakla u europskim integracijama. Pa Crna Gora je članica NATO saveza, što je bio jedan od naših prioritetnih spoljno-političkih ciljeva. Dakle, mi se sada nalazimo u društvu najrazvijenijih svjetskih demokratija. Osim toga, lider smo u europskim integracijama sa 32 otvorena poglavlja od ukupno 33 i sa realnom perspektivom da budemo prva sljedeća članica Europske unije. Najznačajnije rezultate smo postigli na međunarodnom planu, možda i više nego što smo objektivno očekivali, naročito sam ulazak u NATO alijansu. Da smo postigli veliki uspjeh u proteklih 13 godina na međunarodnom planu, smatra i nezavisni poslanik Aleksandar Damjanović. Članica NATO pakta ima te aspiracije da bude punopravna članica Europske unije. Dinamika pregovora ne teče onako kako bismo mi htjeli, prije svega građani Crne Gore, treba na više Europe odmah u Crnoj Gori. Ostvareni rezultati su uočljivi i građani osjećaju benefite na svim poljima, smatraju članovi DPS-a i SDA. Sve to nam je pomoglo da danas u Crnoj Gori imamo najveću prosječnu zaradu za naše građane i na taj način možemo slobodno reći da se danas u Crnoj Gori živi mnogo bolje nego što se ikada živjelo u našoj istoriji. To znači da smo jačali ekonomiju, međutim istovremeno znači da se u prošlosti nije tako dobro živjelo kao danas u Crnoj Gori. Od jedne od najnerazvijenijih republika bivše Jugoslavije danas smo nakon Slovenije i Hrvatske najrazvijenija. Također bitno je naglasiti i činjenicu da smo jedna od najbrže rastućih ekonomija jugoistočne Europe i da imamo prosječnu stopu rasta BDP-a preko 3%. Naša zemlja usmjerena je na pregovarački proces sa Evropskom unijom kako bi što prije postala njena članica. Tome se i u narednom periodu treba posvetiti, smatraju naši sagovornici, jer članstvo će donijeti razne benefite građanima, što je osnovni prioritet. Jedan od prioriteta je također naše skoro članstvo u Evropskoj uniji. Mislim da ćemo tim članstvom, ali i svim onim što treba da uradimo na putu ka članstvu u Europskoj uniji, dakle treba da ojačamo ekonomiju, treba da ojačamo našu demokratiju, vladavinu prava i na koncu kao rezultat postanemo članica Europske unije. No ono što bi trebalo da bude među prioritetima u narednom periodu je obezbijediti bolji standard građana. Da se kreira takav ekonomski sistem, finansijski poreski sistem koji će smanjiti rast socijalnih razlika u društvu. Treba se čuvati narod, treba se čuvati radnu snagu, što znači bolju ekonomiju, više radnih mjesta, jedino i tako možemo se čuvati. Sagovornici naše televizije zaključuju da čuvamo našu državu kako bi svi zajedno u njoj radili i stvarali bolje uslove za život. Prelazimo na ostale teme. Viši sud potvrdio je optužnicu protiv odbjeglog biznismena i predsjednika Atlas grupe Duška Kneževića i bivšeg izvršnog direktora Atlas banke Đorđe Đurđića, koju je podiglo specijalno državno tužilaštvo. Detalje ima Predrag Vučinić.
Kontroverznom biznismenu Dušku Kneževiću i bivšem izvršnom direktoru Atlas banke Đorđu Đurđiću bit će suđeno pred sudijom specijalnog odjeljenja Dragojem Jovićem, potvrđeno nam je iz Višeg suda. Optužnicom specijalne tužiteljke Stojanke Radović oni se terete za nezakonito izdavanje garancija na iznos od 12,5 miliona eura. Iz tog suda je pojašnjeno za koje krivično djelo se terete Knežević i Đurđić. Viši sud u Podgorici potvrdio je optužnicu specijalnog državnog tužilaštva kojom se okrivljenima stavlja na teret izvršenje krivičnog djela zloupotreba položaja u privrednom poslovanju. Specijalna tužiteljka ranije je ostala pri navodima optužnog akta kojom se Knežević tereti da je počinio krivično djelo zloupotreba položaja u privrednom poslovanju izvršenog putem podstrekavanja, a Đurđić krivično djelo zloupotreba položaja u privrednom poslovanju. SDT je optužnicu podiglo nakon što je apelacioni sud potvrdio presudu privrednog suda po tužbi arapske kompanije kojom je Atlas banka morala da im isplati oko 15 miliona eura uključujući i zatezne kamate. U optužnici se objašnjava da je Knežević, za kojim je raspisana međunarodna potjernica, 20. maja 2015. sa umišljajem nagovorio glavnog izvršnog direktora Atlas banke Đurđića da potpiše garanciju i ovjeri službenim pečatom garanciju za firmu Kaspija. Tako je garantovao da će Atlas banka toj kompaniji platiti najviše do 12,5 miliona eura na ime kupovine hotela Princess. Đurđić je u svojstvu osumnjičenog kazao da je na zahtjev Kneževića izdao garanciju, ali tvrdi da se radi o nacrtu garancije, a ne o garanciji koja proizvodi pravno dejstvo. Iz Kaspije su najavili tužbu protiv odbjeglog biznismena Duška Kneževića za, kako su naveli, sve neistine koje je izrekao u posljednje 3 godine. Podsjetimo, prethodne sedmice pokrenuta je nova istraga zbog navodnih malverzacija u Atlas banci, zbog čega je uhapšen bivši izvršni direktor Marko Nikolić. Njemu se prema pisanju Pobjede stavlja na teret zloupotreba položaja u privrednom poslovanju. Sumnja se da je mimo zakonskih ovlašćenja, nakon isteka oročenja sredstava, Atlas banka zadržala depozite javnog preduzeća Aerodromi Crne Gore u iznosu od 3 miliona eura, iako je uprava aerodroma u više navrata pismeno tražila prebacivanje novca na račun preduzeća. Istražni organi će, prema pisanju Pobjede, ispitati i ulogu većinskog vlasnika Atlas banke Duška Kneževića, koji je prema prvim nalazima uporno sprečavao ovlašćene službenike Atlas banke da ispune nalog aerodroma Crne Gore. A u Podgoričkom višem sudu nastavljeno je suđenje Arseniju Stanoviću, optuženom za ubistvo Ukrajinke Anastasije Lašmanove. Na današnjem ročištu pročitani su izvještaji policije. Detalje ima Aleksandra Đurović. Na današnjem pretresu pred vijećem kojim je predsjedavao sudija Višeg suda Predrag Tabaš pročitani su izvještaji policije kada je učinilac bio nepoznat, pa samim tim se ne mogu koristiti kao dokaz, kazao advokat odbrane Zoran Piperović. Suđenje u stvari treba da počne onako u top formi, ono kada se sasluša na sljedećem ročištu, odnosno pretresu veštak obducent, tada počinje ono što je relevantno za ovaj postupak. Ovo danas što je čitano, čitano je nešto što je predloženo optužnici, a što ne može biti, rekao sam, izvedeno kao dokaz. Podsjetimo, optuženi Arsenije Stanović tereti se da je 11. maja 2018. u Kotorskom naselju Dobrota počinio krivično djelo teško ubistvo na štetu Ukrajinke Anastasije Lašmanove, zadajući joj oštrim predmetom više ubodnih rana u predjelu glave i tijela, kao i jak udarac u predjelu potiljka. Stanović se jedno vrijeme nakon zločina krije u Albaniji, gdje je i uhapšen. Anastasija Lašmanova je u Crnu Goru došla prije nekoliko godina i radila kao konobarica. U kratkom roku je postala moćna i uticajna osoba, a imovina kojom je raspolagala prema procjenama vrijedi na desetine miliona eura. Sljedeće ročište zakazano je za 27. maj. Ekonomske teme, rast minimalne zarade napraviće korist za više od 40.000 zaposlenih, jer će popraviti njihov socijalni status. Ocijenjeno je nakon sjednice socijalnog savjeta na kojoj je odlučeno da se minimalac poveća na 222 eura. Priču nam donosi Predrag Vučinić. Uvećanje sa 193 na 222 eura počeće da važi od 1. jula. Sindikalci vjeruju da će povećanje, iako nije potpuno, popraviti standard, jer se, kako kažu, u ovom trenutku nije moglo više. Sa ovim povećanjem koje bi se išlo da se izašlo direktno na 250 eura, analiza ova koja sam ranije rekao Ministarstva financija, to bi prouzrokovalo povećanje preko nekoliko desetina miliona za budžet, što je bilo u ovom trenutku u posredini godine 2019. rekli su nam u razgovorima, predstavljalo za njih, da kažem,
neplanirana sredstva i pitanje da li bi kontinuitet tih isplaćivanja redovnosti zarada mogli da se odradi do kraja godine. Visina minimalca utiče kako na zaposlenost, tako i na troškove poslovanja. U Uniji zamjeraju što je u medijskim objavama izostao dio sadržaja zaključaka koji je veoma važan za privrednike, a time i za zaposlene. Kao i ukidanje više stope poreza na dohodak od 11% na lična primanja iznad prosječne zarade od 1. januara 2020. godine. Na taj način, a to zaista posebno treba istaći, ispunjeni su saglašeni sa zahtjevi Unije poslodavaca, Unije slobodnih sindikata i Saveza sindikata da povećanje minimalne zarade prati i smanjenje troškova po osnovu zarada. Iz najjače partije saopšteno je da će povećanje minimalne zarade uticati na socijalni položaj i kvalitet životnog standarda oko 48.000 zaposlenih, koji su do sada primali najnižu platu. Dodali su da se u predstojećem periodu očekuju razgovori o tendenciji dodatnog povećanja minimalne zarade u narednoj godini, kao i usvajanje novog zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, koji bi trebali da dodatno doprinesu boljem životnom standardu svih građana. I iz SDA pozdravljaju dogovor socijalnih partnera o povećanju minimalca, te smatraju opravdanim i dogovoreno smanjenje stope doprinosa na zarade za 2%. Provjerili smo i da li su građani zadovoljni najnovijom odlukom o povećanju minimalne zarade. Ne treba i više da se poveća. Penzije su minimalne, 120 eura mi je penzija. I što dalje da pričam? Pa jesam, ali čisto sumnjam to dok se ne ostvari. Nadamo se da će to kroz godinama biti veće. Tu do 300-350 minimalno. Socijalni partneri pratit će efekte povećanja prije svega na standard zaposlenosti i sivu ekonomiju. Posebno je dogovoreno da se do početka izrade budžeta za 2020. nastave pregovori o novom povećanju, kako su to inicijalno predložili sindikati. Budžetom za 2020. godinu isplaniraju ta sredstva za dalje povećanje minimalne zarade. Minimalna zarada od 193 eura bila je najniža u regionu, mada su prosječne plate u Bosni, Srbiji, Makedoniji i na Kosovu niže od crnogorskih. Novi minimalac iznosit će 43% prosječne zarade, što je iznad prosjeka Europske unije, gdje je taj iznos 3% niži. Prelazimo na vijesti iz svijeta. Novi ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski položio je zakletvu i odmah nakon inauguracije raspustio parlament i sazvao prijevremene izbore. Nakon obećanja da će štititi suverenost i nezavisnost Ukrajine i bdjeti na dobrobiti domovine i ukrajinskog naroda, Zelenski je kazao da je glavni cilj njegovog mandata povratak mira u istočnoj Ukrajini, gdje je petogodišnji sukob s proruskim separatistima odnio živote 13.000 ljudi. Spreman sam da učinim sve da naši heroji ne umru tamo. Spreman sam da izgubim svoju funkciju da bismo imali mir. Novi predsjednik je prije odluke o raspuštanju parlamenta od poslanika zatražio da usvoje zakon protiv nelegalnog bogaćenja i podrže njegov zahtjev za smjenama ministra odbrane, šefa službe bezbjednosti i državnog tužioca. Zelenski se u današnjem govoru osvrnuo i na svoju prethodnu karijeru glumca. Čitavog života sam se trudio da nasmijem Ukrajince. U narednih 5 godina ću učiniti sve da Ukrajinci ne plaču. Ukrajinski predsjednik ima velike nadležnosti u području odbrane, bezbjednosne i spoljne politike, ali će trebati podršku parlamenta ukoliko želi sprovesti određene reforme. Njegova nova stranka nema zastupnika u parlamentu, zbog čega je požurio sazvati prijevremene izbore, dok mu je popularnost još na visokom nivou, ocjenjuje Reuters. Vraćamo se domaćim temama. Vanredni profesor i dosadašnji prodekan za financije na Elektrotehničkom fakultetu Saša Mujović izabran je za dekana tog fakulteta, saopšteno je iz univerziteta. Mujović je od 2002. u radnom odnosu na Elektrotehničkom fakultetu i to u svojstvu saradnika u nastavi na katedri za elektroenergetske sisteme. U periodu od 2007. do 2009. bio je član upravnog odbora univerziteta kao predstavnik saradnika u nastavi. Član je Savjeta za naučno-istraživačku djelatnost Ministarstva nauke. Dosadašnji naučno-istraživački rad Mujovića rezultirao je objavljivanjem većeg broja radova u međunarodnim i domaćim časopisima, kao i prezentacijama na međunarodnim i domaćim naučnim skupovima. Ostale teme, praznici su uvijek dobar povod za putovanje. Sudeći prema turističkim agencijama, nastupajući praznici imaće rekordni broj putnika. Detalje ima Željka Mirković.
Putovanja su uvijek privlačna, a praznici su dobar povod da se krene ka nepoznatim destinacijama. Da su Crnogorci spremni za nove izazove govori i rekordni broj putnika koje bilježe turističke agencije. Crnogorci su pokazali želju da otputuju na neka mjesta gdje se prije ne išlo, tako da imamo potpuno novi program za Toskanu gdje obilazimo mala mjesta Toskane. Onda imamo program za Baskiju, to je prvi put formirana grupa za taj program od strane individualnih putnika. To su Atina, Milano, Rim, Budimpešta i jedan od najaktualnijih aranžmana, to je aranžman za Toskanu. Međutim, ima i oni koji će kako zbog obaveza, tako i zbog nedostatka novčanih sredstava praznike provesti kod kuće ili u obilasku Primorja. Vjerovatno možete do Primorja, do Budve, eventualno Petrova. Nigdje moram učiti za ispite koje sledio. Idem u Beograd i u Mađarsku, Budimpeštu. U posljednje vrijeme, pored individualnih, sve više su zastupljena i porodična putovanja. Imamo dosta porodica koje putuju. Prvenstveno se porodice odlučuju u toku ljetnjeg raspusta i za praznike. Za razliku od prethodnih godina, broj zainteresovanih za putovanja je u porastu, navode iz agencija. Nemamo vize prema Europskoj uniji i otkad je novi pasoš, čak nekih između 70 i 80% crnogorske populacije ima pasoš, tako da pomaci su evidentni. Crnogorci su i ovu godinu ušli sa velikim planovima kada je riječ o putovanjima, a za sve one koje planiraju da putuju, iz agencije savjetuju da na vrijeme rezervišu karte. Prelazimo na vijesti iz sporta. Sa nama u studiju je kolega Miloslav Milatović. Miloslave, prvo ćemo o domaćoj sportskoj sceni. Hoćemo, Ivana, o crnogorskom fudbalskom prvenstvu. Sutjeska je odbranila šampionski tron. Kolo prije kraja, Nikšićani imaju nedostižnih 6 bodova prednosti u odnosu na budućnost. Stefan Cicmil u razgovoru sa kolegom Urošem Radulovićem govorio je o uspjehu plavo-bijelih. Nikšić je grad piva, grad čelika, ali i grad fudbala. U pretposljednjem kolu Telekom prve lige Sutjeska je sa 2-0 savladala Grbalj i minimum još na jednu sezonu izglancala i zaključala pehar prvaka države u svojoj riznici trofeja. Vjerovali smo start, pogotovo naš šef koji je uvijek govorio da moramo ostanemo mirni, da će sve doći na svoje i tako i došlo. Napravili smo jednu sjajnu seriju od skoro 7 mjeseci bez poraza, gdje smo upisali preko 20 pobjeda u oba takmičenja i mislim da je to negdje riješilo šampionsku titulu. Kada se prvenstvo lomilo, Stefan Cicmil i saigrač ostali su bez lidera. Trener Nikola Peco Raković morao je na operaciju, odsustvovao nekoliko ključnih utakmica, ali se uprkos protivljenju ljekara vratio za kormilo svog broda i usmjerio Sutjesku na šampionski kurs. Moram misleći da on pokazao koliki je čovjek, koliki je borac i kakav je trener i da se vratio kada nam je bilo najpotrebnije, da je jučer kad sam vidio 60. minut on stoji po onoj provali oblaka, iako znam da su mu doktori zabranili to, stoji bodri nas, daje nam pravu podršku. Cicmil je komandovao odbranom, Marko Četković dirigovao, a Božo Marković pogađao. Ipak, pored nespornog kvaliteta, glavno oružje Sutjeske je čvrstina i zajedništvo koje dolazi iz slačionice tima Kraj Bistrice. Svakako da je to neko zajedništvo, da je taj neki borbeni duh svih nas presudio u borbi za titulu, da svi smo zajedno sa svim ljudima u klubu. Moram istaći da je organizacija u klubu, u ekipi Sutjeske nevjerojatna. Zna se ko radi svoj posao. Od vrha, od uprave, od trenera koji rade sjajan posao, igrača koji to sprovode na terenu i koji svaki trening daju svoj maksimum. To je sigurno i utjecalo na to da dođemo do šampionskog pehara. Pouzdani 28-godišnji štoper okitio se trećim šampionskim lovorom, obzirom da je prethodna dva osvojio kao fudbaler budućnosti. Prva titula sa ekipom budućnosti, bio sam i klinac, dobio sam u nekim neiznenađenjem mnogih šansu u nekim bitnim utakmicama, tad kod trenera Sose Babića, a kasnije kod Miodraga Radulovića, veoma bitna uloga gdje sam imao veliko povjerenje trenera i gdje smo vjerovali jedan drugome nekako i cijeli tim mu je vjerovao i tako da je on slično sad kao Peco imao veliki
doprinos osvajanju titule. I sada titula sa ekipom Sutjeske, gdje sam eto već izreo igrač i sigurno, eto sada da ne pravim neku paralelu, sve tri su mi bitne. Derbijem između Budućnosti i Sutjeske u Podgorici spustit će se zavjesa na crnogorski šampionat, a ubrzo nakon toga Nikšićani će usmjeriti misli ka kvalifikacijama za Ligu šampiona, gdje će potencijalni rivali biti Crvena zvezda ili čak Celtic. Svi bi više voljeli da dođe neko zvučno ime, ali svakako da je po mom mišljenju nekako bolje da izvučemo nekog lakšeg rivala, da prođemo to prvo kolo, da pokušamo prođemo ako možemo i dva, bilo bi odlično, ali nadam se da ćemo eto, izvući. Ja bi više volio lakšeg protivnika, da prođemo prvo kolo, pa onda neka dođe drugo kolo neki jači protivnik. Sutjeska sa tri titule predvodi crnogorske šampione, a Stefan Cicmile svoje ime upisao u istoriju dva najveća kluba Crne Gore. Košarkaši Mornara branit će titulu crnogorskog šampiona. Barani su u majstorici polufinala play-offa Super lige savladali Sutjesku 83-75. Nikola Rebić bio je najefikasniji u pobjedničkoj ekipi sa 23 poena. Marko Mugoša je dodao 21, a Luković 20. Na drugoj strani 21 poen Pavlićevića, 15 Radosava Spasojevića. Tim Mihaila Pavićevića će četvrtu godinu za redom igrati u finalu, gdje će se tradicionalno sastati sa ekipom Budućnosti. Finalna serija igra se na tri pobjede, a prva dva meča na rasporedu su u utorak i četvrtak u Sportskom centru Morača. Košarkaši CSKA Moskve osvojili su titulu prvaka Evrope, pošto su u finalu Final Foura u Vitoriji savladali Efes 91-83. Armejci su osmi put u klubskoj istoriji došli do vrijednog trofeja. Zasluženo je Pehar završio rukama Čete, Dimitrisa i Tudisa, koja je gotovo sve vrijeme bila u prednosti i kontrolisala dešavanja na parketu. Podsjetimo, treće mjesto pripalo je Real Madridu nakon trijumfa nad Fenerbahčeom 94-75. Toliko o sportu. Na Balkanu će 21. maja biti promjenjivo oblačno vrijeme sa povremenim padavinama. Najtoplije će biti u Atini i Istanbulu, gdje će temperatura iznositi 26 stepeni. U Crnoj Gori utorak bit će promjenjivo oblačno vrijeme sa sunčanim intervalima, a još tokom jutra ili prije podneva očekuje se kiša u nekim predjelima. Vjetar mjestimično umjeren, na sjeveru pojačan i južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha kreteće se od 4 do 13, a najviša dnevna do 23 stepena. U glavnom gradu za sutra se očekuje promjenjivo oblačno vrijeme sa sunčanim intervalima. Uglavnom tokom jutra postoje uslovi za kišu. Vjetar slab do umjeren, južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura vazduha oko 13, a najviša dnevna do 22 stepena. Na kraju podsjećanje na vijesti dana. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović uputio povodom 21. maja Dana nezavisnosti najsrdačnije čestitke svim građanima Crne Gore. Mirnim demokratskim putem obnovila je svoje državno i nacionalno ime i svrstala se u red modernih evropskih država. Nakon obnove nezavisnosti, naša država usvojila deklaraciju u kojoj smo se opredijelili da ćemo svoje strateške, nacionalne i spoljnopolitičke interese usmjeravati ka članstvu u Evropskoj uniji i NATO-u. Na međunarodnom planu postali smo pouzdan partner svim razvijenim demokratijama, postali smo NATO članica. Rast minimalne zarade bit će koristan za oko 40.000 zaposlenih, jer će popraviti njihov socijalni status, poručuju sindikalci. Sa ovim povećanjem koji bi se išlo da se izašlo direktno na 250 eura, analiza ova koja sam ranije rekao ministarstva financija, to bi prouzrokovalo povećanje preko nekoliko desetina miliona za budžet. Provjerili smo koliko Crnogorci putuju za državne praznike i koje su im omiljene destinacije. To su Atina, Milano, Rim. Sjutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, moguća i kiša.
Gledali ste Centralni dnevnik. U nastavku možete pogledati turske serije Anđeli i Nauči me voljeti, a zatim Hrvatsku na granici. Ostanite uz Novo M.